Učimo 4 godišnja doba. Kalendarska godina. Kalendarska godina. Kalendarska godina se sastoji od mjeseci, sedmica i dana. Kalendarska godina ima 12 mjeseci, 365 dana. To je prosta godina, jer mjesec februar traje svega 28 dana. Svake godine februar traje 6 sati duže, pa tako svaka četvrta godina ima jedan dan više, 29. februar. Tu godinu zovemo prestupna godina. Svi ostali mjeseci imaju 30 ili 31 dan. Mjeseci u godini: januar, februar, mart, april, maj, juni, juli, avgust, septembar, oktobar, novembar, decembar. Sedmica traje 7 dana. Svaki dan ima svoj naziv: ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Dan. Dan je vrijeme podijeljeno na 24 jednaka dijela. Svaki taj dio zove se sat. Sprava za mjerenje vremena naziva se časovnik ili sat. Svijetli dio dana je obdanica i traje od izlaska do zalaska sunca. Tamni dio dana je noć i traje od zalaska do izlaska sunca. Dužina obdanice i noći se u toku godine mijenja. Jutro je dio dana kada sunce izlazi, a večer je dio dana kada sunce zalazi. Jutro, podne, večer, noć. Najduži i najkraći dan u godini. Najduži dan u godini, poznat kao dugodnevnica, događa se 22. juna. Ovog dana sunce na najvišoj tački na nebu ima više sati dnevne svjetlosti nego bilo kojeg drugog dana u godini. Najkraći dan u godini, a najduža noć događa se 22. decembra, naziva se kratkodnevnica. Ovog dana sunce je na najnižoj tački na nebu i ima manje sati dnevnog svjetla nego bilo koji drugi dan u godini. Proljećna i jesenja ravnodnevnica. Ravnodnevnice koje se javljaju 21. marta i 23. septembra označavaju početak proljeća i jesen i karakterišu ih jednaki sati dnevnog svjetla i tame. 4 godišnja doba. 4 godišnja doba su proljeće, ljeto, jesen i zima, a svako je obilježeno izrazitim promjenama u temperaturi, vremenskim obrascima i rastu biljaka. Proljeće počinje 21. marta i tog dana obdanice i noć traju jednako. Proljeće karakterišu tople temperature i cvjetanje cvijeća i drveća. Ljeto počinje 22. juna. Prvog dana ljeta dan je najduži, a noć najkraća. Ljeto je najtoplije godišnje doba i često se povezuje sa odmorima i aktivnostima na otvorenom. Jesen karakterišu niže temperature i promjena lišća na drveću. Počinje 23. septembra i tog dana noć i dan traju jednako. To je jesenja ravnodnevnica. Zima je najhladnije godišnje doba i često donosi snijeg i led. Prikaz jedne kalendarske godine na drvetu jabuke. Hvala na pažnji. Vaš Čika Zdrave. Uči đake male. Pratite i lajkujte naš kanal.